Za 10 godina iz fonda dr. Milan Jelić dodijeljeno je 1886 godišnjih stipendija najboljim studentima koji se školuju na domaćim i univerzitetima u inostranstvu. Zato je do sada izdvojeno 9,2 miliona maraka. Vlada Srpske grantom od 750 hiljada maraka godišnje stipendira gotovo 1000 studenata. Marijan Marijanović iz Bjeljine završio je master studije za evropsko prostorno planiranje na univerzitetima u Holandiji i Švedskoj. Već peti put stipendista je fonda dr. Milan Jelić. Živimo u teškoj situaciji, ali to meni nikada nije bio izgovor da ne ispunjavam svoje ciljeve. Ova stipendija definitivno pomogla da ispunim svoje profesionalne, ali i neke lične ciljeve, interese. Prije svega sa finansijske strane, što se tiče školovanja, studiranja, u inostranstvu, finansiranje života, ali također i sa neke profesionalne strane, pristup bazama naučnih podataka, učestvovanje na raznim konferencijama, profesionalnim usavršavanjima. Od 2007. godine našim studentima na domaćim i univerzitetima u inostranstvu na prvom ciklusu studija dodijeljeno je 1667, a na drugom ciklusu studija 221 stipendija u vrijednosti većoj od 9 milijuna maraka. Svake godine sve je veće interesovanje, što pokazuje i podatak da je za tekuću akademsku godinu 347 prijavljenih studenata, dok je dodijeljeno 170 stipendija za sva tri ciklusa studija. Među prijavljenim studentima za stipendije dr. Milan Jelić ove godine je i 9 studenata prestižnih svjetskih univerziteta poput Harvarda i Jela. Uspješnost programa, dakle stipendiranja kroz fondaciju dr. Milan Jelić, ogleda se zapravo uspješnosti ovih mladih ljudi, jer da nema njihovog uspjeha ne bi imalo smisla ni imati jednu ovakvu fondaciju. Zadovoljstvo što su to mladi ljudi koji imaju priliku da stiču znanja na važnim univerzitetima. Uspješan rad naših studenata potvrđuju do sada 1097 radova objavljenih u međunarodnim časopisima koji su predstavljeni na međunarodnim konferencijama.